O ljubavi Božjoj. Svaki duhovni dar jeste put od čoveka ka Bogu, od zemlje ka nebu, ali put od čoveka ka čoveku, od čoveka ka prirodi. Ali od svih tih puteva postoji još jedan bolji put, put u koji se stiču svi ti putevi. Taj put jeste božanska, evanđelska ljubav. Ljubav je najsigurniji put od čoveka do Boga, od zemlje do neba, od čoveka do svih ostalih ljudi i tvari. To je put kojim ide samo Bog i ono što je Božije, nikada đavo ili nešto đavolje. Sve evanđelske priče ukazuju na ljubav kao na bolji put. Tim putem je Bog sišao s neba na zemlju, tim putem je čovek uzišao sa zemlje na nebo. Iz ljubavi je Bog primio telo i postao čovek. Ljubavlju se čovek obožuje i postaje Bog po blagodati. I samom Bogu ljubav je ne samo njegova osobina, već njegova suština. Bog je ljubav, veli apostol Jovan. Pošto je čovek bogoliko biće, to se iza njega može reći. Čovek je ljubav. Oduzme li se ljubav Bogu, on prestaje biti Bog. Isto tako, oduzme li se ljubav čoveku, on prestaje biti čovek. To važi i za Boga čoveka. Oduzme li se ljubav Boga čoveku Hristu, on prestaje biti Boga čovek, jer prestaje biti Bog i prestaje biti čovek. Bez ljubavi Bog postaje prizrak i utvara i čovek postaje prizrak i utvara. Sve što je božansko i čovečansko liši li sebe ljubavi, ne pretvara li se u đavolje ili đavolsko. Jer šta je đavo? To je biće bez ljubavi. Mesto ljubavi u njemu je mržnja. Suština i srž definicije đavola mogla bi da glasi: đavo je mržnja. A definicija Boga glasi: Bog je ljubav. Kao što je ljubav najveće dobro u svima svetovima, tako je mržnja najveće zlo u njima. Čovek bez ljubavi se degeneriše u nebiće, osipa se i otiskuje u ništa. Stoga je sveti apostol evanđelske blagovesti o ljubavi slio u čudesnu himnu ljubavi. Njena prva reč glasi: ako jezike čovečije i anđelske govorim, a ljubavi nemam, onda sam kao zvono koje zvoni i praporac koji zveči. Bez ljubavi mi smo bez svoje božanske sadržine, bez svoje besmrtne vrednosti. Ako imamo ljubavi prema Bogu i narodu, tek onda nešto vredimo. Jer samo ljubav Božija vezuje nas i naše biće sa Bogom, koji je ljubav, izvor svake svete ljubavi. Postoji ljubav koja nije od Boga, nego od vraga paklenog, koji nas uči da volimo više zemlju nego nebo i da volimo više slasti zemaljske nego nebeske, anđelske. I oni ljudi koji kažu da veruju u Boga, a ne vole ga, kakva im je korist? Veruju u Boga, a više vole blaga zemaljska, truležna i prolazna, nego nebeska i večna. Kako im je korist od toga kad će danas ili sutra morati da napuste sva blaga zemaljska i praznih ruku pred Boga izađu i zbog prazne vere svoje na strašnom sudu muke večne dobiju? Može čovek govoriti sve ljudske i anđelske jezike? Nema li ljubav prema Bogu i narodu, on u stvari nema prave vrednosti i nije pravi čovek, nego maska od čoveka, priviđenje od čoveka, utvara od čoveka, ogrizina od čoveka i na kraju niko i ništa. Ima obličje čoveka, ali se suštine njegove odrekao. Odrekao se svoje božanske besmrtnosti, božanske vrednosti, božanske istine, božanske dobrote i božanske pravde. Šta je anđeo koji govori anđelske jezike, a ljubavi nema? Đavo.
Tako čovjek bez ljubavi pretvara se u đavola i postaje neprijatelj Božji. I kao takav mora biti udaljen od carstva svjetlosti i poslat u carstvo mraka gdje žive demoni. Iako imam proroštvo i znam sve tajne i sva znanja, iako imam svu veru da i planine premeštam, a ljubavi nemam, ništa sam, veli apostol. Bez ljubavi Božije znanje je čovjekovo ništa. Ne samo znanje, nego i sam čovjek ništa. Može čovjek znati sve tajne neba i zemlje i sva znanja, nema li ljubavi Božije, sve mu je znanje bez stvarne vrednosti i on sam je u stvari jedno jezivo ništa. Sva znanja o svetu, o životu, o prirodi, o vasioni, o bogovima, o ljudima, o stvorenjima, o velikom i malom i o svemu što na skali bića postoji između najvećeg i najmanjeg, prvog i posljednjeg, sva ta znanja su ništa ako nisu prožeta i osuštinjena božanskom ljubavlju. Znanje bez ljubavi to je oko bez zenice, pa i manje od toga, ništa. Oduzmite znanju ljubav i od njega ostaje jedno pustošno i strašilno ništa. Ni u kom slučaju nešto. Smrt i nebiće su uvijek onda gdje nema božanske ljubavi. Ljubav je suština života. Znanje bez ljubavi jeste smrt i ništavilo. Inteligencija bez ljubavi, šta je to? Đavo. Tako i čovjek koji umnožava znanje, a ne umnožava ljubav, napreduje đavolu. Inteligencija otkinuta od Boga, sva je u tami i ponorima nebića, ništavila. Njen je poziv i posao nebiće proglašavati za sve biće, đavola stavljati na mjesto Boga, ništa objavljivati za sve, a sve za ništa. Na čijem kraju stoji uvijek potpuni nihilizam, potpuno uništenje, potpuno ništavilo i smrt, i duše i tela. Sve tajne neba i zemlje, šta su bez ljubavi Božije? Ništa. Ko voli Boga, taj je opasan strahopoštovanjem, taj se boji i plaši da ničim ne uvredi Boga. Pazi na sve zapovesti Božije, trudi se da ispuni sve ono što je u zakonu njegovom zapisano i naređeno da po njemu treba živjeti. Na prvom mjestu je molitva, redovna svakog dana u domu, a praznikom u crkvi zajednička molitva. Zatim dolazi Sveti post sredom i petkom i sva četiri posta preko godine. Zatim ispovest i pričest, poštovanje svetaca, kaditi njihove ikone što češće i paliti sveće i kandila pred njima. Moliti im se svakog dana, a naročito domaćeg svetitelja poštovati i moliti za njegovo posredovanje pred Bogom i zaštitu doma i svih koji žive u njemu. To je prva zapovest, poštovanje Gospoda i njegovih svetitelja. A druga zapovest odnosi se na narod, bližnje i daljnje, kojima se ukaže potreba priteći u pomoć bilo koje vrste, jer je pisano: ko ne poštuje brata koga vidi, kako će poštovati Boga koga ne vidi? Ko voli narod svoj, taj voli i Boga, koji je sve stvorio i sve podjednako voli i hrani i od zla brani. Eto, to je živa vera, koja kroz ljubav radi i plodove donosi, kao drvo nakalemljeno i plodovito, i kao što se drvo po rodu poznaje, tako se mi ljudi poznajemo i razlikujemo. Dobro se drvo čuva, a zlo i nerodno seče i u vatru baca. Vidjeli smo i čitali smo kako su zli narodi propali, zli gradovi i sela opustela, kako su bezbožne kuće zatvorene i kako korov raste na njihovom ognjištu. Zlo prolaze protivnici i neprijatelji Božji. Vidimo kako i bolest ruši, kako i gromovi biju,
kako zlo prolaze oni koji prave divlje gozbe u postu, a i oni koji idu tamo zlo prolaze. Zato voli Boga iznad svega, a bližnjeg kao samog sebe. I pevaćeš rajsku pesmu i ovog i onog sveta. Sveti apostol dalje govori i poučava ovako. Iako razdam svoj imanje svoje, iako predam telo svoje da se spali, a ljubavi nemam, ništa mi ne koristi. Ma kakva žrtva, ma kakva milostinja, ma kakvo dobročinstvo, ako nije iz ljubavi prema Gospodu Hristu, ne koristi nam ništa. Evanđelje nam svedoči, od prave i večne koristi po nas jeste samo ona žrtva i milostinja i dobročinstvo koje mi činimo iz ljubavi prema Bogu i u ime Božije. To jest, ako Hrista Gospoda volimo i njemu se molimo i radi njega se žrtvujemo da učinimo ma gde i ma kome dobro delo, pa makar i samo čašu hladne vode pružili. No, ne samo razdavanje svog imanja, nego i sebe sama. Ako nije iz ljubavi Božije, ne koristi nam ništa. Najveće samopožrtvovanje, nije li iz ljubavi i radi ljubavi Božije, ravno je samoubistvu. Jer mi možemo žrtvovati ne samo imanje svoje, nego i telo svoje, i dušu svoju radi neke nakazne ili glupe ili sebične ili zločinačke ideje, strasti i ubeđenje. Zar bludnik ne žrtvuje svoje telo bludu, i srebroljubac srebroljublju, i pijanica pijanstvu, i razbojnik razbojništvu, i bezakonik bezakonju? Nije vrednost žrtve u samoj žrtvi, već u pobudi i cilju. Ono što najviše volimo, to je naš Bog. Pobožni ljudi imaju pravog Boga, Gospoda Isusa. Njemu se mole, njega vole, radi njega se muče, radi njega podnose nevolje, radi njega žive u miru, njegovi su i njemu pripadaju u oba dva sveta. Otpadnici od vere ne rade tako. Njima je Bog i vera na poslednjem mestu. Spominju ga poneki put radi običaja. Kada su nevolji, oni traže svoje bogove, lekare, apotekare, vračare, hođe i njima se obraćaju za pomoć. Od takvih Bog ne prima ni molbe, ni sveće, ni rezanje kolača. To su dva sveta različita. Pobožni veruju u život i trude se i žrtvuju se za život večni, koji se samo produžava iz zemaljskog u nebeski. Pobožni imaju za primjer svete apostole, proroke, mučenike, svetitelje, prepodobne oce i čudotvorce, na njih se ugledaju, njima se mole, od njih savet traže preko njihovih knjiga koje su napisali, njima sveće i kolače prinose, pred njima kandila pale i njih slave. Nepobožni, neverni i maloverni, iako slave svoje svetitelje, oni to čine radi običaja, kojim je ostao starina, slave ih samo jelom i pićem i ništa dalje. O svecima oni i ne govore, niti čitaju, niti šta o njima znaju, niti o njima misle, niti im kandila pale, niti znaju da li su oni živi ili gde se oni nalaze, niti veruju da posle smrti ima kakav drugi život, niti daju da im se o tome govori. Niti slušaju ma šta o duhovnom životu, za njih je priroda Bog. Oni se njoj mole i od vraga preko prirode i gatarija pomoć traže. To su sinovi smrti, truleži i pakla. To su mrtvaci pre smrti. To su izgubljene duše za sve vekove. Ako neko uspe da ih probudi i pokaže im gde se nalaze, taj bi im bio najveći dobrotvor i spasitelj, i blago bi bilo i njemu i onima koji se iz sna grehovno probudiše i na pravi put iziđeš. A naša jeste dužnost da pružimo ruku spasenja svakome ko bi od nas hteo da je prihvati i podigne se iz kaljuge greha i smrti.
Molimo se Bogu za izgubljene da im Bog da duha blagodati, da bi im duše ponovo oživele. Amin.